Crna Gora je daleko odmakla u pristupnim pregovorima sa Europskom unijom. Otvoreno je više od polovine pregovaračkih poglavlja. Ipak pred zemljom predstoje još mnogi izazovi, pogotovo kad je riječ o području, o oblasti vladavine prava. Kakva je struktura poglavlja 24? To je poglavlje koje se odnosi na oblast pravde, slobode i bezbjednosti. Sastavni je dio zajedno sa poglavljem 23 čini oblast vladavine prava. Segmenti koje mi tretiramo poglavljem 24 su migracije, azil, vizna politika, vanjske granice, Schengen, pravosudna saradnja u građanskim i krivičnim stvarima. Samom strukturom može se lagano uvidjeti koliko je to kompleksno poglavlje. The EU Rule of Law project represents a radical departure from previous EU projects. We want to be practical in what we do, so as well as looking at legislation, checking whether it complies with European standards, we're looking at policy, procedures and guidance, and most of all we're looking at providing practical training for the police officers and for the prosecutors. U okviru projekta IPA 2011. godine jačanje kapaciteta uprave policije. Jedan od 3 segmenta je bio jačanje forenzičkih kapaciteta. Forenzički centar je u okviru tog projekta imao, da kažemo, 2 aktivnosti. Jedna je bila supply, nabavka opreme, druga je bila obuka zaposlenih. Jedan od rezultata je to što je forenzički centar akreditovan. Koliko to znači, govori o tome da je Europska komisija u jednoj svojoj okvirnoj odluci donijela odluku da od novembra, dakle od 31. novembra 2013. godine neće se priznavati u državama Europske unije forenzički dokaz koji je dobijen u neakreditovanim forenzičkim laboratorijama. Znači, što se tiče graničnog prelaza do Brakova, sredstvima Evropske unije u najvećem dijelu izvršena rekonstrukcija graničnog prelaza. Tokom rekonstrukcije graničnog prelaza su napravljeni i novi objekti, tako da smo u tom dijelu skoro ispunili sve potrebne Schengen standarde. Također je napravljen i objekat za detaljan pregled vozila, odnosno pretres vozila. Izgradnjom tog objekta nama je znatno olakšano otkrivanje krivičnih djela i prekršaja, prije svega iz oblasti prekograničnog kriminaliteta, tu mislim na krijumčarenje i roba i ljudi, na nedozvoljenu trgovinu i na otkrivanje opojnih droga koja lice skrivaju u prevoznim sredstvima. Sada smo dobili donacijom, tačnije IOM-a, a to je implementacija projekta unapređenje sistema azila i miješanih migracija u Crnoj Gori koji se finansira od Evropske delegacije u Crnoj Gori, specijalizovano vozilo koje može da se kreće i van kategorisanih i nekategorisanih puteva. A to znači veću brzinu, veću našu operativnost i pokrivenost terena. Šta su problemi? Brojni su i oni se ponavljaju iz godine u godinu. Loša saradnja između tužilaštva i policije, nedovoljno proaktivan pristup tužilaštva. Sudski procesi traju zaista jako dugo, tako da nema utvrđene odgovornosti ni tamo gdje je tužilačka istraga dala određene pomake, odnosno određene rezultate. Saradnja policije i tužilaštva i pravosudnih organa je najbitnija u pravcu efikasne borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Međutim, ono što smo imali u prethodnom periodu jeste po mom mišljenju previše rada na tom dodatnom umrežavanju ovih institucija, a nije se radilo na obezbeđivanju rezultata njihovog rada. U crnogorskom kontekstu je ključna politička volja. Mislim da je pravosudni sistem u Crnoj Gori, a pod pravosudnim sistemom naglašavam, podrazumijemo ono što se odnosi na tužilačku organizaciju i na sudski sistem, opterećeni su neprimjerenim političkim uticajem koji jednim dijelom značajno anestezira one koji bi trebali da djeluju po zakonu, a mnoge drži u jednom vidu ucjene, odnosno oni prosto ne mogu zbog načina koji su došli na te pozicije djeluju drugačije. Mi između ostalog patimo od onoga što je kletva malih društava, zatvorenih društava i sistema malih brojki gdje su svi na neki način povezani. Ali jedina stvar, odnosno jedini proces koji može dovede do suštinske promjene procesa evropskih integracija. This is a very long-term project, and the reality of dealing with organized crime is that you never reach the end, that
because organized crime gangs evolve and change to evade the law, then the system has to evolve and change with it. Pojačana vladavina prava će značiti da će se državljani Crne Gore slobodnije i bezbednije osjećati i da će biti njihova prava bolje zaštićena. Vladavina prava je ona koja će određivati ukupan tempo pregovora. Evropska unija je i do sada pomagala Crnoj Gori sa finansijskim sredstvima i sa ekspertizom i mi ćemo i dalje pružati tu pomoć i pratiti dostignuća Crne Gore kada je riječ o pravosudnim reformama. Ukupna podrška Evropske unije Crnoj Gori u unapređenju vladavine prava iznosi 22,5 miliona eura. 21% te sume uloženo je u nabavku kvad bajkova i patrolnih čamaca, ali i računarske i informacione opreme za crnogorske policajce, sudije, tužioce i inspektore. Izgrađen je centar za azil i prihvat ilegalnih imigranata u vrijednosti od 1,5 miliona eura. Uveden je sistem alternativnih sankcija uz podršku eksperata iz zemalja Evropske unije, tako da sada počinioci lakših kaznenih dijela obavljaju društveno koristan rad umjesto da kazne služe u zatvorima. Uveden je savremen sistem maloljetničkog pravosuđa, prvi put u Crnoj Gori.